Jeste li znali da je na Šolti nekad bilo 8 milijuna trsova Dobričića? Da, jer je ovaj otok koljevka te autohtone vinske sorte, a jedan od šoltanskih začetnika ponovnog uzgoja Dobričića je i vinar Vicko Kaštelanac iz Gornjeg Sela. Još od davne 1762. godine njegovi su preci uzgajali Dobričića i proizvodili vino. Danas gospodin Kaštelanac osim starog vinograda ima i nove nasade Dobričića, a unatoč mnogim teorijama da se od ove sorte ne može napraviti vrhunsko vino, njegova vina dokazuju upravo suprotno. Naime, u kontinuitetu ima 7 Dobričića koja su vrhunska vina. Dođete li u Gornje Selo u agroturizam Kaštelanac, u prekrasnom ambijentu okruženi lavandom možete kušati njihove odlične domaće proizvode. Izvrsne tapenade od maslina, domaće kapare, kruh, masline u ulju, razne rakije, domaći sok od višnje maraske ili višnje u rakiji, te naravno maslinovo ulje, šoltanku i oblicu. Vicko Kaštelanac ima 6000 loza Dobričića na rodu i nešto manje od 1000 maraštine koju ove godine posadio. U vinariji i kušaonici zadržat ćete se sigurno duže od planiranog. Dok razgledavate otočne suvenire, slike, ali i mnogobrojne nagrade i priznanja ove vinarije, domaćini će vam ispričati mnoge zanimljivosti o povijesti otoka, ali i ove obitelji. Godišnja proizvodnja vinarije iznosi oko 2000 do 3000 boca vina, a ovdje ćete naravno kušati njihovog vrhunskog Dobričića, Crljenka Kaštelanskog, Maraštinu i Plavca Malog, po koje ćete se uvijek rado vraćati. Vidimo se na Šolti!